Obrenovčanin Marko Bošković tragično je nastradao u teškoj saobraćajnoj nesreći 2019. godine u Americi. Pored fudbala, Marko je voleo i književnost. Pisao je pesme koje će šira javnost moći da čuje na promociji knjige Okrajak vremena. U petak 20. maja sa početkom 19 časova u dvorištu biblioteke održat će se promocija knjige Marka Boškovića i to je zaista jedna sjajna prilika da Obrenovčani upoznaju Marka kakav je on u stvari bio i ono nešto što ne znaju da je on pisao pesme, da je to radio na jedan zaista sjajan način i porodica Bošković i biblioteka Vlada Aksentijević pozivaju sve Obrenovčane koji mogu da dođu i prisustvuju zaista, nadam se, jednoj sjajnoj književnoj večeri u dvorištu naše biblioteke. Dan kasnije, u subotu 21. maja sa početkom u 12 i 14 časova, u biblioteci će biti organizovana radionica origamija i pravljenja figura od papira. Tu mogu učestvovati sva deca od 7 do 16 godina i naučiti kako se savija papir, kako se prave figure od papira razno razne i da nauče kako se prave figurice od ovom metodom origamija, tako da pored onoga što smo pripremili za odrasle, razmišljamo i o našim najmlađima, tako da nek sve prijave za tu radionicu idu preko naše Instagram stranice ili preko našeg broja telefona, tako da dve grupe mjesta su ograničena jer zaista ne možemo previše dece primiti trenutno u našu biblioteku, tako da eto, sav program koji imamo u našoj biblioteci, trudimo se prilagodimo svim uzrastima i svim ukusima naše publike. Prijave se vrše do petka 20. maja do kraja radnog vremena biblioteke na broj telefona 011 8721 129. Radionice će voditi Ivana Jovanović.